Danas su zvanično počele pripreme fudbalskog kluba Sutjeska za proljećnu polusezonu. Sutjeska je u prethodnoj polusezoni osvojila 32 boda, izmirene su sve obaveze prema igračima i zaposlenim u klubu i zakazane su ozbiljne prijateljske utakmice. Sutjeska prvu prijateljsku utakmicu igrala već 29. januara sa Željezničarom iz Sarajeva u Konjicu. Druga pripremna utakmica je 2. februara protiv ekipe Famosa iz Vojkovića, također u Sarajevu, dok je treća pripremna utakmica sa Famosom iz Hrasnice, također u Sarajevu. Dalji raspored i plan odigravanja prijateljskih utakmica zavisit će od kup utakmice, odnosno unije finala Kupa Republike Srpske i utakmice sa borcem. Ukoliko utakmica bude prije početka prvenstva, odigrat ćemo još jednu kontrolnu utakmicu, a ako utakmica bude posle prvog kola i utakmice sa Ljubićem, onda ćemo odigrati dvije utakmice, jednu sa jednim lakšim protivnikom, uslovno rečeno lakšim, kolumno iz ustkolne i generalno upravo. Na prozivu se pojavila 23 futbalera. Cilj kluba u ovoj polusezoni bit će da se zadržimo u gornjem dijelu tabele i da afirmišemo što veći broj mladih igrača iz naše omladinske škole. Dakle, naši dječaci iz omladinske škole dobit će šansu u punom kapacitetu da pokažu šta umiju, jer naravno bodovno nemamo imperativ rezultata, imamo dovoljnu bodovnu zalihu da možemo našim igračima da pružimo šansu u punom kapacitetu. Pa danas smo zvančno krenuli i odzvali se 23 igrača na prozivici. Plan priprema je da ćemo sve pripreme obaviti ovdje u Foči. Kazali smo neke prijateljske utakmice, tražimo još jedan ili dva protivnika. Sve zavisi, rekao je Nikola, od te utakmice sa borcem. Vremenski je na prilike ostakve da je snijeg pao kako nama, tako i drugima. Ne žalimo se, prvi dio priprema ćemo raditi bazično, ono, bukvalno stari na sistem subom trčana, šta je tu, rekao sam, kako je nama, tako i drugim ekipama. Nismo opterećeni što je bodov, imamo dosta bodovnih zaliha, tako da ćemo u drugom dijelu sezone dati šansu mladim igračima, upravo zbog toga ostala 21. godine. Svi znate da to utakmice do 21. godine moraju dva igrača u 90 minuta igrati. Bolje je da damo šansu ovim mladim igračima sad u ovom trenutku, da ih imamo za sljedeću polusezonu, odnosno za sljedeću godinu, nego da dovodimo te igrače u 21. godine. Toliko što se tiče od mene, mi danas, znači, zvančno krenemo, poželio bih svim igračima uspješan rad i da ih zaobiđu pobjede. Hvala.